Novi blok Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje otvoren je u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. U modernu bolnicu sa najsavremenijom opremom Srbija je uložila 50 miliona evra. Investicija značajna je i za Republiku Srpsku. Već 40 godina Institut Dedinje je vodeća institucija u liječenju bolesti srca i krvotoka. Sada sa novim bolničkim krilom zaista ide korak ispred mnogih svjetskih medicinskih ustanova ovog tipa. Potreba za prostorom postojala je već dugo, a sada je institut proširen za čitavih 14.000 kvadrata u kojima se nalazi oprema vrijedna 15 miliona evra. Ipak sve je to samo dio velikog zamaha kojim je preporođeno srpsko zdravstvo. Mi ćemo morati da pratimo, nije lako sve ove bolnice i kliničke centre koje smo izgradili, nije ih lako održavati, nije lako ih čuvati, ići u korak sa vremenom i uvek obezbeđivati na novo najbolje moguće instrumente, opremu i sve drugo. Novo krilo instituta znači i veći broj pacijenata i liječenje na najvišem nivou do kojeg je došla savremena medicina. Mi smo lečili veoma uspešno do sada naše pacijente. Mi ćemo ih sada lečiti još uspešnije, brže ih vraćati njihovim porodicama, društvu, ekonomiji, odbrani zemlje. Proširenje i modernizacija instituta Dedinje nisu važni samo za pacijente sa teritorije Srbije. Već sam pregledao prostorije i sale i ovo stvarno je jedan svjetski nivo. Čestitam direktoru Bojiću, čestitam ministru zdravlja Lončaru i posebne čestitke predsjedniku Republike Srbije, koji je ovo sve uspio da napravi ovdje u našoj Srbiji. Od ovog ne da će imati korist građani Srbije, već veliku korist imat će i stanovništvo Republike Srpske. Da vas podsjetim da je ovo i nastavna baza Medicinskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci i profesor Bojić, direktor institucije, svake godine, već nazad nekoliko godina, redovno ugošćuje naše studente i naše specijalizante. Prvi put u istoriji jedna bolnica u Srbiji dobila je centar za monitoring u kojem može da se istovremeno prati 120 pacijenata. Opremljena je i takozvana hibridna hirurška sala u kojoj će se istovremeno vršiti 4 operacije. Također, otvoreno je i 120 novih radnih mjesta.